Proizvodi Pirotske mlekarske škole izazvali su veliko interesovanje posetilaca i učesnika ovogodišnjeg Balkan Cheese Festa u Beogradu. Ove godine poseban akcenat je bio na organske proizvode, proizvedene iz ovčijeg mleka, tako da oni su bili, ono da kažemo, u epicentru pažnje. Naravno, nimalo nisu zastajali ni ostale vrste pirotskog kačkavalja, tako da zaista imali smo i demonstraciju parenja koja je posebno bila interesantna ljudima, posetiocima sajma. Sajmovi su prilika i za nove saradnje, razmenu iskustava, edukaciju. Počasni gost manifestacije ove godine bila je Grčka, te su predstavljeni i raznovrsni autentični mlečni proizvodi iz ove države, ali i iz mnogih drugih zemalja. Bilo je više od 45 izlagača iz cele Evrope. Mlekarska škola kao edukativna ustanova stalno se usavršava sa tehnološkim inovacijama, onim tradicionalnim proizvodima koji su osnova svega, svake današnje proizvodnje, ali normalno prehrambena industrija kao i sve u 21. veku, zaista prepuna inovacija. Bilo je preko 300 vrsta sireva i naravno, meni je samo posebno žao što učenici, koji su tradicionalni gosti ovih festivala i učesnici ovih manifestacija, koji imaju priliku da tu oplemene svoja znanja i prošire svoje vidike, upoznaju se sa novim zahtevima na tržištima, novim tehnologijama, novim smernicama, nisu mogli zbog celokupne situacije da učestvuju na ovom sajmu. Učenici nisu bili na manifestaciji, ali će im zapažanja i novine iz ove oblasti preneti profesori koji su predstavljali školu. Proizvodi mlekarske škole krajem novembra biće predstavljeni i na Etno sajmu u Beogradu, dodaje Đorđević.